Dobar dan, dragi polaznici online akademije Vienna Virtuoso. Moje ime je Ana Marković i bit ću vaš online predavač. Imam 20 godina i klavir sviram od svoje 8. godine. Trenutno sam student na Univerzitetu za muziku i izvođačke umetnosti u Beču. Ovde smo da se bavimo muzikom i od vas se očekuje da u svojoj ljubavi prema muzici, kada imate neki problem, da li je tehnički ili drugi izvođački, muzički, da dođete i da vam pomognemo sa time.